أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji njemu na seždu padaju. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, koji nas je naučio da je najvrednije što na ovom dunjalku imamo naša vjera. Jer uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. Salavat i selam poslaniku i porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su istinski bogobojazni, jer je Allah u Kur'anu obećao da će od onih koji budu bili mutekije, bogobojazni, Allah djela primiti. I molimo Allah da nas učini od onih kojima je mudrost darovana, jer je Allah u Kur'anu kazao da onaj kome mudrost bude darovana, darovan je blagom neizmjernim. I molim Allah Đelšanu da nas počasti sa iskrenošću, jer je Allah u Kur'anu kazao da iskrenima šeitan neće moći nauditi. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo dalje sa čitanjem hadisa iz zbirke Sahih imama Buharije, u nastojanju da vrijednosti vjere koje su nam došle kroz sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem naučimo, razumijemo, usvojimo, u svom životu primijenimo, i da makar na jedan simboličan način, kroz jedan mali doprinos, pokušamo sebi obezbijediti bolje mjesto i na ovom dunjalku, ali bliže mjesto poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, na ahiretu. A znamo da nas je poslanik alejhi salatu ve selam naučio: meni najbliži na sudnjem danu bit će oni najljepšeg ponašanja. Tako da u velikani su uvijek govorili: ed dinu huvel edebu kulluh. Dakle, vjera je edeb. Čitava vjera je u biti ponašanje. Suština ispravnog shvatanja vjere jeste da odgoji pojedinca koji je koristan sebi, svojoj porodici, svome džematu, komšiluku, društvu i zajednici u cjelini. I zbog toga nam je važno da učimo o riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, posebno evo ovim danima kada intenzivno jačamo govor o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kada ga se sjećamo na različite načine, nastojimo da poslaničko svjetlo uđe u naše domove, da uđe u naše kuće, da uđe u naše džemate. Važno je, braćo i sestre, da to na pravi način shvatimo. Jer priča o rođenju Muhammeda alejhi selama, molim vas, braćo i sestre, mladići, djevojke, nije to priča o nekom danu ili datumu u toku godine. Molim vas, to je pitanje koncepta čitavog života čovjeka jednog. To je pitanje odnosa prema životu. Naravno da se svaki musliman i muslimanka mora radovati jer mu Allah dao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ako nema tu osjećaja radosti, ushićenja, zadovoljstva i zahvalnosti Allahu što je iz tog ummeta poslanika alejhi selama, tu postoji nedostatak u vjerovanju, braćo i sestre. Jer nije sav smisao ovoga života da mi primijenimo vjeru bez da ikakvu emociju osjetimo prema Allahu, po Resulullahu i naravno drugim ljudima, vjernicima, radi Allaha i njegovog zadovoljstva. I zato ovaj ajet koji je na početku naš Hafiz Vedat proučio, zanimljivo je tu, braćo i sestre, gdje uzvišeni Allah govori o ovom halu poslanika alejhi selama. Neka smo to govorili, dobro opet to ponoviti, možda konciznije, još jednostavnije. Kaže uzvišeni Allah: došao vam je poslanik koji je jedan od vas. I sad, jedan od vas, to je tumačenje osnovno. Ali gledajte, kad Allah kaže u Kur'anu: došao vam je poslanik, imate ispravno čitanje, umjesto min enfusikum, min enfesikum, koji je od vaših najboljih i najčišćih. Jer nefis je nešto vrijedno u arapskom jeziku. Dakle, to je ljepota Kur'ana, to je ljepota arapskog jezika. Ali također može da se razumije: došao vam je poslanik, a vi u sebi imate potencijal da budete na njegovom putu. Dakle, u svakom od vas, kao da nam Allah kaže, ima potencijal da idete putem Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda navodi uzvišeni Allah tri stvari, kao kratka tri opisa Muhammeda alejhi selama. Prva stvar, kaže: azizun alejhi ma anitum. Prva stvar, bit će mu teško zbog onoga na što ćete naići. Bit će mu teško. Bit će mu teško kada vidi da obožavate kipove.
Biće mu teško kada vidi da vam je dunjaluk najveća briga. Biće mu teško kada vidi da ste spremni da gazite preko ljudske časti, dostojanstva, da iskorištavate, izrabljujete jedni drugi i tako dalje. Dakle, teško je Muhammedu a.s. kad vidi hal svoga naroda. Teško mu je bilo. A onda gledajte, druga stvar, drugi opis. Harisu na alikum. Stalo mu je do vas u smislu, radit će sa vama, bit će sa vama, bit će uz vas. Borit će se da vam pomogne. Ustrajavat će na tome da bude uz vas, da vas odgoji, da vas popravi, da vas promijeni. Pratite, prva stvar, hal, osjećaj, emocija, stanje iznutra, bit će mu teško. Nije mu sve jedno kad vidi kakvo je stanje njegovog naroda. I zašto se kaže, izdvajao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pećinu Hira prije nego što mu objava i došla. Pa vidio je stanje svoga naroda. Vidio je da jači gaze slabije. Vidio je da žene nema nikakva prava, da postoje robovlasnici koji uništavaju živote robova s kojima živi. Vidio je da se živa ženska djeca ubijaju. Vidio je da su moćnici ti koji upravljaju ljudskim sudbinama i da nikakvih nema sistema vrijednosti u tom društvu. On je to vidio svojim očima. Živio, svjedočio. I zato se nekad čovjek mora i odvojiti malo društvo u kojem živi u smislu svog razmišljanja. Prvo da bi se insan sačuvao takvog ambijenta, druga stvar da bi mu Allah spustio, da bi mu olakšao kako da pomogne jednom društvu. Dakle, prva stvar je hal, druga stvar je akcija, djelovanje. Harisu na liku. Dakle, stalo mu je do vas, ustrajanje u radu sa vama. I onda kaže, bil mu'minine raufur rahim, a prema vjernicima je blag i milostiv. I zato, braćo i sestre, kažu neki učenjaci da nema dobrih međumuslimanskih odnosa. Dakle, ne govorim sada o nekim odnosima univerzalnim, svjetskim, političkim, diplomatskim, međukomšijskim, sa drugačijim vjerama, konfesijama i tako dalje. To je jedna stepenca u razumijevanju života koja dođe tek kada mi sebe nađemo i uspostavimo na pravim vrijednostima. Dakle, među muslimanskim odnosima put je prvo da, dakle, nema dobrih među muslimanskih odnosa, dakle, da razumijete nit, bez toga da muslimani ne osjećaju jedni druge, a onda nakon toga bez toga da svojim djelima ne nastoje da ustrajavaju na putu dobro u svome društvu. Dakle, kad će biti muslimani jednoga društva razjedinjeni, kad će biti okruženi zavidnošću, mržnjom, kada će da ne podnose uspjeh jedni drugi, kada neće biti reufur rahim jedni prema drugima, u safovima svojim. Dakle, kada će se to desiti u jednom muslimanskom narodu, može biti naš narod, ali princip za sav ummet sudnjega dana, kada? Kad nema dvije stvari, kad nema emocije i hala, stanje, kad je unutra insanu prazno, i kada nema rada i djela. I zato ako hoćemo da budu naši međumuslimanski odnosi bolji, da bude naše stanje kvalitetnije, da budu naši uspjesi očigledniji, da se radujemo više, da smo blagi, milostivi jedni prema drugima, to je kuranski princip. Pa kako su subhanala da mi zajedno vjerujemo i želimo u džennetu da ćemo biti, a da na dunjalku među nama ne bude harmonija. Tu nešto nije u redu, braćo i sestre. Ili u mom, ili u tvom srcu, ili u tvom i u mom. Nešto tu nije u redu. Koji je korak, koji je put da to liječimo, braćo i sestre? Ova nas ajet tome podučava. Teško mu je zbog onoga na što ćete naići. Dakle, osjećaj i onda ustrajno i istrajno djelovanje na putu dobra. I onda je Allahu zakon da će to polučiti rezultatom, da će se među muslimanski odnosi uz Allahu pomoći i popraviti. I zato svi imamo zadatak da osjećamo probleme svoga društva, svog naroda, da nam nije svejedno, i druga stvar da radimo dobro, da ustrajavamo na dobro, da smo ključ dobra, a katana zla. Znate, nekada se ljudi zapitaju, kad razgovaraju mlađi sa starijima, stariji sa mlađima, kolege s kolegama, kaže, nije mi, kaže, jasno, kako, kaže, može da neki kolega ili kolegica, kako može, kaže, da mi spletkari tako, kako može da me ne podržava, ili da ne podrži tog tamo mladića ili tog tamo kolegu. Kako mogu da ljudi ne rade dobro? Kako ljudi mogu da se bave intrigama, spletkama, stvarima koje nas sve zajedno vuku dole? I onda kad uđete dublje u razmišljanje, braćo i sestre, šta uvijek vidite? Kako ti neki ljudi mogu time da se bave? Nažalost, mnogo nas je takvi u našem društvu. Pa baš zato zbog ove praznine. Nedostatak empatije starijeg prema mlađim, boljeg,
prema slabijim ili slabijeg prema boljim, poštovanje, kako god hoćete. I druga stvar, neispunjenost sa svojim životom. Nepostojanje našeg harisu na liku, našeg ustrajavanja na dobro. I naravno da ljudi koji su iznutra prazni i koji na djelu se nisu pokazali, ne mogu ništa drugo da radi nego spletke da pravi. To je tako. Ljudi koji imaju širine u svome srcu, subhanallah. Ljudi koji nikog ne mrze, kojima je stalo da svima bude lijepo i dobro. Dakle, ljudi koji imaju širokogrudnost. I ljudi koji imaju svoj život ispunjen. Nemaju vremena, braćo i sestre, nego da budu blagi, milostivi prema drugim ljudima. Ne daju u srcu, ne daju u svom srcu prostora mržnji, zavidnosti, oholosti. Ma nema vremena da ti zavidi. Nema vremena da te mrzi. Toliko da mi je stalo da svi ljudi budu, da krenu pravim putem. I toliko mi je stalo da ja svoj zadatak uradim. Da ja ne mogu da pustim šetanu, da budem oruđe u njegovim rukama i da se duhovnim bolestima bavim u jednom društvu, jednom kolektivu, džematu, gdje god im sam da živi. I zato, braćo i sestre, put promjene jednog muslimanskog društva je u nama, od tebe i od mene. Emocija, osjećaj, empatija, stalo mi je do mog naroda, u najljepšem smislu. Druga stvar, radit ću, ustrajavat ću na putu dobra. I onda će Allah dat bil mu'minine raufur rahim. Prema vjernicima su jedni, prema drugima su blagi, milostivi. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogni. Molim Allah da nam olakša našu misiju, naš zadatak. Molim gospodara da se u srcima našim rodi ovaj osjećaj kad govorimo o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jer rođenje Muhammeda alejhi selama znači dolazak promjene na ovaj dunjalu, braćo i sestre. Sa rađanjem poslanika alejhi selama nestalo je tame i došlo je svjetlo. I kad se u našim srcima rodi iskrena ljubav prema Muhammedu a.s. i želja da ga slijedimo u svom ahlaku, ponašanju, u našim kućama, džematima, mahalama, radnim mjestima, u društvu i državi, tada smo mi odlučili da svjetlo donesemo u naše društvo. Molim Allah da se to svjetlo rodi u nama, u našim srcima i da nas Allah uzvišeni počasti najvećom blizinom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na dan kada ni metak ni sinu neće koristi. Amin rabbel alamin. Da prvo ćemo dovu Fatihu preduši mama Buhariću hadijsku zbirku čitali da lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do poglavlja koje glasi Bab la jedri meta jeđi ul metaru illa Allah. Poglavlje koje govori o tome da samo Allah zna kada će pasti kiša. Wa qala Ebu Hurere ta'anin nebi sallallahu alaihi wasallam hamsu la ja'alemu hunne illa Allah. Ebu Hurere prenosi od poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao pet je tajni koje ne zna niko osim Allaha dželešanu. Pa hadis glasi hadethena Muhammed ibn Yusuf kala hadethena Sufjan ana Abdillah ibn Dinar ana ibn Umar kala. Pričao je Muhammed ibn Yusuf, njemu Sufjan prenoseći od Abdullah ibn Dinara, on od ibn Omera, radijallahu anhu, da je rekao, kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miftahul gajbi hamsun, rekao je poslanik sallallahu alaihi wasallam, ključevi gajba, znate što je gajb? Gajb je nepoznati, nevidljivi duhovni svijet, sve ono što je nedokučivo ovim našim čulima, ono što mi vjerujemo. Kad se tam uči u našere na sabahu, alimul gajbi, Allah je gospodar gajba nevidljivog i vidljivog svijeta. Allah je gospodar svega, ali mi ovaj svijet vidljivi osjetimo svojim čulima, ali gajb ne možemo, samo vjerujemo u njega. Kaže poslanik alejhi selam, ključevi gajba su u pet stvari. La ja'lemuha illa Allah. Niko ne zna to osim Allaha dželešanu. La ja'lemu ehadun ma yekunu fi gadin. Prva stvar, niko ne zna šta će biti sutradan. Niko ne zna šta će biti sutradan, braćo i sestre. Pročitat ćemo hadis pa ćemo kratko prokomentarsati. وَلَا يَعْلَمُ أَحَدٌ مَا يَكُونُ فِي الْأَرْحَامِ. I niko ne zna šta se krije u majčnim utrobama. وَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. I ne zna čovjek šta će sutra zaraditi. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Ne zna čovjek u kojoj će zemlji umriti i preseliti. Uema jedri ehadun meta jeđi ul metaru. I ne zna čovjek kada može kiša da dođe. I sad interesantno, braći, ovdje ima Buharija, naravno hadise univerzalnog značenja, ali on ovdje stavlja u fokus da poglavlje, da niko ne zna kada će kiša, osim Allah, Đelešanu, jer ovdje govorimo već nekoliko halki o kiši i kišnoj dobi i tako dalje. I to je jedan od Allahovih znakova i znamenja, Allahova tajna, Allahova mudrost. Ljudi mogu
predviđati, prognozirati, imaju pravo na osnovu uzroka esbaba da prognoziraju. Zato je dozvoljeno pogledati vremensku prognozu, ali vi sami znate i možemo pogledati, jer to je na bazi nauke, dakle nije na bazi nekog proricanja, gatanja, nekoga graha i kašika, nego na bazi je nauke, kretanja u prirodi, dakle tu nema ništa sa šerijatske strane sporno. Ali iskustva svakog od nas ovdje, jel tako, pretpostavljam da ste to nekad ste gledali, da nikada nije 100% onako kako predvidi vremenska prognoza. Može biti u globalu tako, a može biti potpuno drugačije. Da kiša odjednom padne ili da najave kišu, da Allah dragi dadne sunčano vrijeme, zato što možda, naravno, nisu uvijek i mjerenja precizna, nekada se možda prikaže na prognozi stanje na jednoj lokaciji, a u stvari mi idemo na neku drugu lokaciju, pa je pod jednu tamo uređaj posmatra i tako dalje. Kako god okrenemo, nema čovjeka koji može u potpunosti znati maksimalno, precizno da zna vremensku prognozu. Naravno, mi poštujemo tu struku, tu branšu, cijenimo ljude koji nam o tome govore, koji nas usmjeravaju, ali to je Allahu Đelšanu u zakon, to je, kazat ćemo nešto o tome. Ima jedna priča interesantna, kada je jedan halifa prepao se, usnio san, sanja meleka smrti. I on u tom snu pita meleka smrti, kaže, koliko ja još imam života, pita ga on. A melek mu samo kao pokaže, pet prstiju. Ruku sa pet prstiju. I onda nakon toga probudi ovaj halifa, vladar svoga savjetnika, svoga šejhul islama i pita ga, šta ovo znači? Jel imam još 5 minuta, 5 sati, 5 dana, godina? Šta ovo znači? A onda mu kaže taj učenjak, pošto je znanje imao, kaže, ovo, taj tvoj san ukazuje na ovaj ajet, ovo je čak kuranski ajet, koji je Allah Dželšanu, kaže, inna Allahe indahu ilmu sati, ve nezilul gajfe, ve ja'lamu ma fil arham, i tako dalje. Ima 5 stvari koje samo Allah uzvišeni zna. Jedna od njih je kada će čovjek umrijeti. Tako da, ovaj hadis je u stvari je parafrazirani kuranski ajet koji na Allah Đelšanu ukazuje u važnost i vrijednost čovjekovog odnosa prema gajbu i svatanju nekih prirodnih pojava koje ne može da razumije do kraja. Zato kratko samo da prokomentarišem ovo zajedno da razumijemo nekoliko stvari ovdje. Da nam ovaj hadis bude, braće i sestre, neka vodilja u životu, olakšali smo sebi halove, vjerujte, braće i sestre. Šta znači dolazak kiše? Da razumijem zašto ovako kaže. Šta znači dolazak kiše? Šta znači poljoprivrednicima dolazak kiše? Šta znači hajvan životinjama? Šta znači dolazak kiše? Šta znači nakon velike suše dolazak kiše? Nakon velike temperature dolazak kiše? Šta znači zemlji? Šta znači ljudima? Šta znači biljkama, životinjama i svem onome što se nalazi u zemlji i tako dalje? Pa milost, braćo i sestre. Allahova milost. I onda nas uzvišeni Allah ovdje u stvari, i poslanik alejhiselam kroz ovaj hadis uči, nikad ne znaš sa koje strane će ti doći Allahova milost. Ne znaš ti. Traži na faku, možda 5 godina traži posao, traži bračnog druga. Sve uradio. I Allah odjednom dadne insanu namiru godini dana sve ono što je možda čitav život kao na faku svoju tražio. I vidi da je to najbolje vrijeme bilo kad Allah mogao to da pošalje. Zato što Allah Dželšanuhu daje svoju milost i svoju nafaku kada on hoće, kome on hoće, na način na koji on hoće, u vrijeme koje on hoće. E sad, ova simbolika milosti, to jest ove kiše, treba da nas nauči kako da mi osjetimo tu Allahu milost. Ja tako čitam ovaj hadis, Allah najbolje zna. I zato na zadnjem mjestu ide, ne zna insan kad će doći kiša. To jest ne zna insan kad će ga obuhvatiti Allahova milost. Ne zna insan kad će otići sa dunjalka, ali zna i nada se da će to biti prelazak sa jednog mjesta i da mjesto koje ćemo ostaviti ovdje, mjesto prema kojem idemo, da bude bolje od onoga što ostavljamo ovdje. Dakle, puno je simbolike u hadisu i zato, braću i sestre, evo, hadis je vrlo pragmatičan i daje nam konkretne savjete, poslanik alejhiselam, kako da nas zapahne ta kiša Božje milosti koju možda dugo očekujemo u svojim životima. Prva stvar jeste da sutrašnji dan i sutradan da ne smatramo sigurni, braćo i sestre, da se ne vježemo za ono što će doći sutra. Zato kažu učenjaci, nemoj da se baviš sutrašnjim djelom, već današnjim djelom. Jer kaže uzvišeni gospodar ti neće danas dati sutrašnju nafaku, nego današnju nafaku.
Prva stvar, braću i sestre, jedan od problema kojeg mi imamo, i govorim sebi, govorim vam, problema naše društva, šta je sutra i šta je budućnost, braću i sestre? Šta je budućnost? Ja sam danas dobio informaciju da jedan poznanik na jednom manjem mjestu, potpuno prav, zdrav, u zrelim nekim životnim godinama, izašao da radi nešto u svojoj njivi, i Allah dragi dao, traktor se okrenuo i preselio se. Eđel mu došao. Prije nekoliko dana čovjek, mladić, sa 33 godine isto tako radići nešto na njivi, Allah dragi dadni da se desi situacija, izmakne kontroli i da eđel nekome dođe. Pa vidjeli ste subhanala, pročitali ste možda, dakle navodim kao primjer, kad god to pročitam, sebi kažem šta je život subhanala, šta je sutra, šta je sigurno. Braći ovaj par iz Hrvatske uzeli se prije 2-3 sedmice, odšli su u Veneciju, pročitali ste možda. I Allah dragi dao da im eđel došao na tom bračnom putovanju. Dakle, hoću da vam kažem, kada insan počne da osjeća Božju milost, kad kiša milosti dođe, pa kad je ubijeđen u svome srcu, da jedino što je sigurno sutra je Allah Đelešanu. Sve je drugo relativno. E sad ovo neće znači da ćemo mi biti neozbiljni, da ćemo mi sada otkaz na poslu dati, da ćemo mi sada ležati kod kuće, da mi nećemo biti proaktivni, razumijete? Ne radi se o tome. Pitanje je srca. Kažu, zato učenjaci, onaj ko uzme trun harama, ne oslanja se istinski na Allah Đelešanu. Trun harama ko uzme, ne pripada njemu, uzme trun harama. Kaže, ne oslanja se na Allaha istinski. I zato vas zaista molim, jedna od bolesti naše društva je taj strah. Strah šta će biti sutra. Da li ću naći posao, da li ću se oženiti, da li ću se udati, da li ću moći ovo, da li ću moći ono i tako dalje. Ulažimo u svoje vještine, znanje, nauku, sposobnosti i tako dalje. Srce, braćo i sestre, nemojte da opterećavamo sa tim stvarima. I jedan savjet, volio bi da to zaista kao društvo pokušamo da shvatimo, družeći se sa ljudima, ima mnogi ljudi probleme, ima bude interesantno, mene ljudi zovu, šalju poruke, čekaju da ću riješiti probleme, a ja svoje probleme ne mogu da riješim. A u stvari onda shvatim da čovjek počne da rješava svoje probleme, znate kada? Kad shvati da je Allah jedini siguran, da je Allah jedini apsolutan, da je Allah jedini vječan, da Allah sve može, a da je naše samo da kroz tu situaciju koju prolazimo, učimo, rastemo, sazrijevamo i mijenjamo sebe. I tad si počeo da izlaziš iz problema kojeg imaš. Sve dok čovjek ima neki osjećaj sigurnosti u nečemu drugom, mimo Allaha Đelešanu, ubjeđenje da će nešto da traje duže i vječno, mimo Allaha Đelešanu, vjerujte, mi smo u problemu. I zato nas ovaj hadis ovdje uči, uradi što je do tebe, zato Lema kaže, živi za dunjalu kao da ćeš 1000 godina, rad za dunjalu, kao da ćeš 1000 godina živjeti. A za ahiret radi kao da ćeš sutra umriti. E sad to stanje, balansa nije lako postići. I zato jedan od savjeta, molim vas, braćo i sestre, nemojte odustajati od sebe, od one svoje autentičnosti. Sva nauka kaže, oni koji se bave ovdje, ja volim se družiti sa takvim ljudima i čitam psihologiju i sociologiju i pedagogiju. Zanimaju me i te društvene nauke u korelaciji su sa teologijom. Znate, zbog nečega sutra, da biste bili nešto sutra. Sutra da bih ja, kaže, bio političar, da bi bio predsjednik, da bi ja bio rukovodilac, da bi bio direktor u firmi. I odrekne se insan sebe, znate. I prestaneš da budeš ono što si ti. Ono zbog čega te prepoznaju, po čemu te prepoznaju. Ono zbog čega te voli. I prestaneš da budeš tu. Da bi nešto sutra ostvario. I Allah, dragi, ti možda šalje iz dana u dan opomenu insanu, nećeš vječno biti tu. I šta više, ti se odrekneš sebe i pogaziš možda svoje neke principe. Jede te iznutra to, a možda ti Allah sutra ne dadne to što si dunjaličko materijalno očekivao. Razumijete, dakle, govorimo ovdje samo kao princip jedan, gledajmo uvijek to sutra. Allah je samo vječan. A naše je da mi budemo sutra naravno u pokornosti Allahu, da budemo zadovoljni. Allah zna kad ćemo s ovoga svijeta otići. Dakle, prva ova dimenzija je to da nekako kao savjet, ovaj prvi budemo kad govorimo o budućnosti kao muslimani. Nemojte da idemo onom logikom budućnosti pa da ja radim 40 godina pa da ja penziju dočekam. Kako znaš? Naravno, prosjek godina postoji, Allah zna i molim Allaha da poživimo i to sve stoji. Ali sa takvim odnosom, braćo i sestre, znate koliko ljudi ima koji su živi i mrtvaci, hodaju na dvije noge. Nesretan, nezadovoljan, neispunjen. Protiv sebe ide da bi sutra nešto dočekao. I kakav je to život? Najveća usluga.
koju možemo svojoj djeci učiniti, kažu svi koji se bave radom sa ljudima. A i vjera to govori. To je fenomen slasti imana. Znate koja je najveća usluga koju možemo da učinimo za svoje ukućane, za svoje prijatelje, za svoju djecu, braću i sestre? Znate koja je najveća usluga? Da budemo sretni i zadovoljni ljudi. Našim roditeljima najveća usluga da budemo sretni i zadovoljni ljudi. Naravno, u okviru halala i šerijata. Ovo ne znači sada da izlazimo iz tih granica, vjerujem da se razumijem. Jer ako ti nisi sretan, a imaš karijeru, šta ti vrijedi, subhanallah? Ko nisi sretan, imaš imetak, šta ti vrijedi? Uđeš u svoja četiri zida i suza za suzom ide. I zato vas molim, braćo i sestre, razmišljajte o tome. Živimo mi, radimo na dunjalku kao da ćemo biti 1000 godina tu. A srce ne dajemo tome. I tada nas zapahne ova kiša Božje milosti između ostalog. Dakle, to je prvi korak. Drugi korak je, ne zna insan, kaže, šta je utrobama majke. Ne zna čovjek kad će doći mu njegova nafaka. Ne zna žena kad će doći njena nafaka. Ja znam ljude, 17 godina su čekali prinovu svome braku. 17 godina. I Allah ih počastio nakon toga. Naravno, Allah može da iskuša insana i sa potomstvom i da nema potomstva. Ali ovdje je princip. Ljudi, znate, imaju potrebu neku da ulaze u tuđe živote i da žive tuđe živote. Jednom su me pitali, sjećam se dobro, jedan čestit čovjek i njegova supruga, mladi ljudi, doktori su prognozirali da dijete, plod koji supruga nosi, ima neki poremećaj i jedan od prijedloga je bio da se to na vrijeme odstrani. Znate kako kažu, radi sudbine tog djeteta i vašeg mira i tako dalje. Pitaju šta da radimo. Rekao, vidi, ako ne ugrožava zdravlje majke, šerijat to ne dopušta, da znaš. Da je život majke ugrožen, to je druga stvar. Ako život majke ne ugrožava, nemojte ulaziti u to nešto i sa Allahom eksperimentisati, kalkulisati. I Allah, dragi, je dao subhanallah da je porodila se ta česta žena nakon nekoliko mjeseci. I Allah, dragi, je dao da je dijete bilo, hvala Allahu, zdravo, sa nekim malim poremećajima, ali hvala Allahu, može potpuno normalno da živi u blagodatima svoga života. Znate, ne zna insan šta je utrobi majke. A čovjek misli da sve zna. I onda kada Allahu prepustimo, lakše nam bude, naravno, našu svakodnevnicu prolaziti. Dakle, ovo je drugi odnos, ne ulaziti ono što nam je skriveno, što nam je nepoznato. Kažu učenjaci, imaju stvari s kojima nas je Allah zadužio i traži od nas. A imaju stvari koje Allah hoće sa nama. Ima nešto Allah hoće od nas. Ali ima nešto što Allah hoće sa nama. E, kaže, problem čovjekovom srcu nastaje kad se optereti sa onim što Allah hoće sa njim, a ne optereti se sa onim što Allah hoće od njega. I ovaj nas hadis podsjeća između ostalog na to. Vola ta'lemu nefsu maza teksi bogada. Ne zna čovjek šta će sutra zaraditi. Možda danas nema imetka insana, a sutra mu Allah otvori na faku. Znate, nekada možda 10 godina moraš da kopaš i da stojiš u mjestu da bi ti Allah 11. godinu otvorio obilu na faku. To mlad insan nekad ne razumije. Kaže, ja radim, pokušavam, ne ide. 10 godina možda moraš da ulažeš u sebe, da se boriš, da budeš bolji, da nešto doprineseš sebi i društvu i zajednici. Pa ti Allah možda tek nakon toga na faku otvori. I druga stvar, jedna od opasnih, onih teških riječi i kletvi u našem narodu, da Bog da ima pa nemo, vi znate za to. Allah ti otvori metak, Allah ti dadne položaj, Allah ti dadne na faku. Nema oholosti, braćo i sestre. Zato što, kao što je Allah dao, može oduzeti. Ja sam vam pričao primjer čovjeka kada je bio zatvoren u jednom logoru u našoj domovini, proteklu agresiji i bili su tu već danima, sedmicama i nemaju hrane. Jednoga dana nekom logorašu došao je komad pite tu i on sad, pošto je vrlo malo dobio hrane, ne može ni s kim da podijeli, a i on je gladan. I sad ovi svi oko njega gledaju, priča taj insan tu, a Allah mu dao i metka prije rata, imao stvarno uspješan biznis vodio. Kaže, subhanallah, razmišljam ovo, do juče sam mogao sebi da priuštim šta god sam htio, na šta god sam ruku stavio. A danas gladan sam ovdje i gledam čovjeka kako pred mojim očima jedi, a ja sebi na faku ne mogu da obezbijedim. Ne daj Bože takvi iskušenja da insan spozna koliko je materijalno bezvrijedno. I zato borimo se za njega rukama da bismo jaki bili, da bismo stabilni bili, da bismo neovisni bili, da bismo gornja ruka bili. Ali ne vježemo srce za to. Ne oslanjamo se na to. Na Allaha je naš oslanac. Kod Allaha je naša nada. I zato čovjek ne zna šta će sutra zaraditi. Ne zna šta će sutra da zaradi. I tu naravno imamo optereti srce, optereti ruke radom, ali nemoj srce brigom.
To je važno, braćo i sestre. I onda na kraju kaže, ovdje ne zna čovjek u kojoj će zemlji umriti. Moj profesor, Rahmetli Fadl Fazlić Subhanla, prije 10-11 godina, otišao da održi predavanje u svojim zrelim životnim godinama. Alhamdulillah, pa u hajru bilo predavanje, održao čestiti profesor Hafiz i Allah dragi dao da nakon predavanja došao mu Eđel da se nije vratio kući u drugom gradu. Nije on planirao da tamo preseli, otičao čovjek dobrim povodom, lijepim nijetom, ali Allah odredio, Eđel ti je tu. I zato to fino upravljanje svemirom, to čudesno upravljanje svijetom, braćo i sestre, kad razmišljam, samo je dokaz da iznad nas postoji gospodar koji je svemogući. I onda ovdje na kraju spominje i ne zna čovjek kada će mu doći kiša. Da ne čitamo samo bukvalno hadis, hajmo razmišljati o suštinskim stvarima i sad tim zaokružimo. Ne zna čovjek kad će mu doći Allahova milost. Ne zna. Ali šta treba da zna? Da sutra je u stvari, samo je siguran Allah sutra. I ne preopterećuje se time. Znate, imate situacija mnogo, ja te često omladim ispričam onaj primjer jedan kada je kao jedna anegdota, odnosno jedna hikaja koja govori o tome kakvi smo mi ljudi općenito. U tom odnosu povjerenja u Allaha Đelešanu, kada je jedan čovjek bio na planini negdje i počela je polako noć da dolazi, u jednom trenutku on je pao i počeo se čvrsto držati za ono svoje uže, nikad nije vjerovao u gospodara i tad je kazao, dragi Bože, ja te nisam vjerovao, ali ti me sad spasi, ja ću da ti najodaniji budem do kraja svoga života. I u tom trenutku dok je to prolazilo njemu kroz glavu, to milisekundi, zaustavi se, ono, on se zaustavi na tom užetu, već je noć i on ne vidi ništa oko sebe. I on dobiva kao glas, naravno, simbolična je priča, da razumijete suštinu, dobiva glas i kaže se, ako se istinski povjeri u svoga gospodara, uzmi taj nož tu koji se nalazi oko pasa i prereži to svoje uže i bit ćeš spašen. On bez orijentacije, ne zna gdje se nalazi, koliko je daleko i visoko od zemlje, dobio je tu poruku, dobio je taj glas. Kažu, sutradan su ga našli, kako se smrznut čvrsto drži za ono uže, sa tim nožem oko pasa, metar udaljen od zemlje. Razumijete pojentu? Dakle, nije povjerovao gospodaru istinski, možda na riječima jeste, ali, braćo i sestre, izuzetno važno da mi, ako hoćemo kišu Božje milosti, sutra, samo je Allah siguran sutra. Svima će nam doći dan kad će nas ponijeti sa ovoga dunjaluka. Samo je Allah siguran. I zato ne nemojte da izneverimo sebe i svoje principe i svoje vrijednosti. To nam je tako bitno, braćo i sestre, evo nama bošnjacima. Mi dvije stvari u životu suštinski imamo. Dobro djelo koje pošaljemo na ahiret, dobro djelo koje uradimo i odje tamo, i lijep ili, ne daj Bože, ružan spomen koji ostaje iza nas kad sa dunjalka odimo. Nemaš ništa više. Vjera i dobro djelo ide tamo. I to će nam Allah suditi. Ima čist ili, ne daj Bože, prljav obraz koji ostaje iza nas. To će nam ljudi suditi. I zato šta je samo sigurno sutra Allah Đelešanu? Tad dolazi kiša Božje milosti. Druga stvar, da insan ne ulazi u tuđu intimu. Jel muško, jel žensko, šta nosi, jel se udali, jel se udala, jel trudna, jel kad će drugo, kad će treći. Nemojte to, braćo i sestre. Musliman to ne radi. Musliman se ne bavi takvim stvarima. Ne interesuje ga tuđi život, jer toliko ima razloga da živi sretno ispunjeno u svom životu. Druga stvar, fokusirati se na sebe, na svoju intimu, na svoj život. Naravno, ovo ne znači da nećemo pozivati na dobro. Nekad ja kad ovo govorim, ljudi mi kažu, izbjegavaš Hafze princip pozivanja na dobro, odvraćanja od zla. Ne, ja pozivam ljude na princip klon se onoga što se ne tiče. To je velika razlika između to dvoje. E sad nam treba znanje i mudrost da to naučimo razlikovati. Treći ovaj savjet jeste, ne znaš šta će zaraditi sutra. Optereti svoje ruke, optereti svoj razum, razmišljanje, nemoj srce, Allah će otvoriti na faku. Jer možda ti Allah može dati na faku i metku, ali ako ti ne dadne namaz, jel ti dao na faku, ako ti ne dadne iskrenog prijatelja, jel ti dao na faku, ako ti ne dadne sreću u kući i porodci, jel ti dao na faku. Dakle, jedan od fenomena našeg društva da ljudi misle da će biti sretni samo ako materijalno imaju. Neka materijalnog, ali ne zna insan šta će sutra zaraditi. Možda dobar prijatelj kojeg sutra upoznaš, ili neki čestit insan da ti pomogne da te nauči nekoj vještini, pisanju projekta ili nečega trećeg, možda ti to bude vrednija na faka nego da ti neko imetak dadne. Ne znaš šta će ti Allah sutra u životu otvoriti. I budi ubijeđen u to, a radi svojim rukama. I ova posljednja stvar, ne znamo gdje ćemo preseliti
I zato, braćo i sestre, srca svoja ne opterećujemo dunjalkom. Kad tako budemo posmatrali, može nas počasti Allah Đelšanu kišom svoje milosti. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da nam Allah dadne snage, da u svojim životima budemo inspirisani Muhammedom alejselamom i da zaista koliko god možemo u svome životu istinski budemo ubijeđeni u Allaha kao onoga koji je vladar i dunjalka, i vidljivog svijeta i nevidljivog svijeta. Gospodar, pomozi nas da tom put budu zadovoljni. Sanim, amin, rabbel alamin. Euzu billahi mineš-šejtanir-racim, bismillahir-rahmanir-rahim. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, molimo te za džennet i svako djelo koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze, neka nas naše namazi odgajaju. Molimo te, Gospodar, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kada tebi krenemo. Gospodar, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji očekuje nešto, Gospodar, pomozi mu da očekivanje svoje ispuni. Molimo te, Gospodar, čuvaj našu omladinu na putu islama. Nemoj da nam niko bude veći i preći u srcima našim od tebe, Gospodar naš. Pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, Gospodaru, opskrbi nas kišom svoje milosti. Molimo te, Gospodaru, da naša nada samo u tebe bude. Molimo te, Gospodar, da naš oslonac prije svega na tebe bude. Molimo te, Gospodar, da budemo od onih koji su radini i vrijedni rukama i nogama svojim, ali nemoj da srca naša opterećena budu dunjalkom. Molimo te, Gospodar, da čuvamo se tuđe intime, da svoje živote živimo, da se klonimo onoga što nas se ne tiče. Molimo te, Gospodar, počast nas da kada tebi krenimo svjedočimo da nema Boga osim tebe. Allah, počast nas na dan kada ni metak ni sinov neće koristiti, da budemo u blizini Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milosti na sudnjem danu. El Fatiha.